Pratite dnevnik televizije Trim 4. novembra. Lepo vreme oživelo polje u Tamnavi, berba kukuruza i setva hlebnog žita ulaze u završnu fazu. Rod rekordan, zadovoljni su ratari. Skladišni kapaciteti privatnog preduzeća Stočar u kompleksu silosa već puni. Trenutno se otkup obavlja u banjanskim magacinima. I naredna informacija u dnevniku televizije Trim je iz oblasti agrara. Povodom novog zakona o jakim alkoholnim pićima koji je u pripremi, predloženo je da u ovaj akt uđe obaveza da ukoliko fizičko lice želi da flašira rakiju za finalnog potrošača, mora da se registruje kao preduzetnik i da plaća akcizu. Grupacija proizvođača rakije ima dva člana u radnoj grupi za izradu ovog zakona, čije se usvajanje očekuje u prvoj polovini 2015. godine sa zadatkom da se uvede red na sada haotično i neuređeno tržište jakih alkoholnih pića domaće proizvodnje. Predloženi zakon liberalizuje uslove na tržištu, ali i uređuje ovu oblast. Procenjuje se da se proizvodnjom rakije u Srbiji bavi preko 30.000 proizvođača, od kojih je čak 2/3 neregistrovano, što znači da posluje u sivoj zoni. Članovi grupacije upozorili su na potrebu da se i u zakonu i na terenu maksimalno pojača kontrola neregistrovanih proizvođača rakije, ali i ugostiteljskih objekata koji je prodaju u interesu legalnih proizvođača koji plaćaju porez, ali i budžeta Republike Srbije, saopštila je Privredna komora Srbije. Prelazimo na ostale teme. Predškolska ustanova UP se definitivno ubraja među institucije koje donatori nisu zaboravili. Grad Sremska Mitrovica zajedno sa mališanima tamošnjeg vrtića donirali su 550 paketića upskim vršnjacima. Kamere televizije Trim zabeležile su čin predaje i kratke izjave. Ovo je nastavak akcije prikupljanja pomoći za ugrožena područja koje su obuhvaćene majskim poplavama. Pored pomoći koju smo odneli za grad Bijeljinu, Doboju u Republici Srpskoj, za grad Obrenovac ovdje kod nas u Srbiji, na inicijativu roditelja i dece koje se nalaze u predškolskoj ustanovi Pčelica u Sremskoj Mitrovici, mi smo danas dopremili 550 paketića koji su vršnjaci Sremske Mitrovice namenili za decu sa teritorije opštine UB. Želili smo pre svega da pomognemo i da razvijemo humanost kod naše dece. I mi smo kao grad bili u neposrednoj opasnosti za vreme majskih poplava. Kod nas se nije dogodilo, srećom što se desilo na UB-u, tako da imamo razumevanja prema ovoj nastaloj situaciji. Nadamo se da ćemo svojim poklonom ulepšati makar dan ovoj deci sa UB-a. Inače, u Sremskoj Mitrovici u mesecu novembru imamo niz aktivnosti. Čitav mesec novembar je posvećen i oslobođenju grada. Slavimo 8. novembar kao dan grada i želimo ove dane kada su, da kažem, praznični za Sremsku Mitrovicu svojim poklonom i dolaskom na UB da tu našu radost i zadovoljstvo koje imamo u gradu prenesemo na decu sa UB-a. Danas su sa nama, da kažem, kolege iz Sremske Mitrovice, direktorka vrtića, pomoćnica i načelnica iz opštine. Ona je nas kontaktirala pre možda 15 dana i s obzirom da smo poplavljeno područje, njihova deca i roditelji njihovi su našoj deci spremili poklone. Koliko sam mogla da čujem od njih, to je didaktički materijal, odnosno igračke, sredstva za higijenu, neka odela. Tako da ih se zahvaljujemo što su nas setili, a nadam se da ćemo mi njima to vratiti u nekim boljim uslovima. Nekako i dirnulo nas sve, kako su se ipak i roditelji i mališani jednog vrtića setili nas i našeg vrtića da pomogu. Hvala im. Mi smo ovu akciju pokrenuli u okviru Dečije nedelje pod nazivom Deca deci. Na inicijativu roditelja i vaspitača i dece organizovali smo ovu akciju i deca su zajedno sa svojim roditeljima pravili ove paketiće. Sadržaj paketića je materijal za rad i materijal za higijenu. Pratili smo sva ova dešavanja u našoj zemlji kada su poplave u pitanju, pa eto i mi smo želili da damo svoj mali skromni doprinos i nadamo se da će ovo naše malo vama značiti puno. U stvari, deci predškolske ustanove UB. Dinar danas oslabio prema evru 0,1%, pa srednji zvanični kurs iznosi 119,11 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Biometeorološka situacija danas ima povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe,
kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima se ipak preporučuje izvestan oprez. Meteoropatske reakcije moguće u vidu nervoze i glavobolje. Vreme sunčano i toplo, minimalna jutarnja temperatura 1 stepen u plusu, maksimalna izmerena dnevna 18 i sutra znatno toplije. Bio je ovo dnevnik televizije 3M, potpisuju ga Milutin Đurđević i Milica Marković. Hvala na gledanju.